Univerzitet za poslovne studije Banja Luka prva je akreditovana visokoškolska ustanova u Republici Srpskoj. Agencija za akreditaciju visokoškolskih ustanova Republike Srpske UPS-u je dodijelila akreditaciju na maksimalan period od 5 godina. To znači da je Univerzitet za poslovne studije dobio međunarodnu potvrdu kvaliteta koja UPS studentima olakšava školovanje bilo gdje u Evropi i šire. Na Univerzitetu za poslovne studije postoji 7 fakulteta. Fakultet za poslovne i financijske studije, za primijenjenu ekonomiju, za informacione tehnologije i dizajn, Fakultet za ekologiju, za turizam i hotelijerstvo, za novinarstvo i komunikologiju i Fakultet pravnih nauka. Ovome treba dodati i Naučno-istraživački institut koji je univerzitet osnovao u cilju unapređenja i razvoja naučno-istraživačkog rada i podmlatka univerziteta u polju društvenih nauka u cilju uključivanja nastavnika, asistenata i saradnika, studenata posebno sa 2. i 3. ciklusa u realizaciju naučnih, stručnih i drugih projekata te radi unapređenja svog nastavnog i naučnog procesa. Univerzitet za poslovne studije izvodi i nastavu van sjedišta i to u Bijeljini i istočnom Sarajevu. Studijski programi na UPS-u su koncipirani po ugledu na vodeće evropske visokoobrazovne ustanove. Ovi programi sadrže evropsko ETCS bodovanje te uključuju međunarodno koncipirane uže naučne oblasti i konzorcijum domaćih i inostranih profesora. Osnovni cilj Univerziteta za poslovne studije je da svojim studijskim programima obrazuje visokostručne kadrove koji će odgovoriti zahtjevima i potrebama u savremenom poslovnom okruženju. Studirajući na UPS-u možete postati diplomirani ekonomista, diplomirani informatičar, dizajner, ekolog, novinar, komunikolog, diplomirani ekonomista, menadžer turizma, diplomirani ekonomista, menadžer hotelijerstva ili diplomirani pravnik. Univerzitet za poslovne studije Banja Luka, pored osnovnih, izvodi i studije 2. ciklusa. Akademske studije 2. ciklusa izvode se iz sljedećih studijskih programa. U naučnoj oblasti društvenih nauka, financijski, bankarski i berzanski menadžment, menadžment i marketing malih i srednjih preduzeća te pravne nauke. U naučnoj oblasti prirodne nauke, računarske i informacione tehnologije i ekologija, te u naučnoj oblasti humanističke nauke, dizajn. Također, u okviru Univerziteta za poslovne studije radi i srednjoškolski centar Gaudeamus. Učenici u srednjoškolskom centru Gaudeamus se obrazuju za sljedeća zanimanja. Medicinski tehničar, fizioterapeutski tehničar, opšti i računarsko-informatički smjer u gimnaziji, ekološki tehničar, te ekonomski i poslovno-pravni tehničar. Rad iskusnih pedagoga i kontinuirano praćenje uspjeha u radu i vladanju učenika garantuju najbolji put ka znanju. Na UPS-u i u srednjoškolskom centru Gaudeamus u centru pažnje su student, odnosno učenik, koji sa profesorom ostvaruje neposrednu komunikaciju. Ovakav sistem rada u skladu je sa savremenim tendencijama u organizovanju nastave, što studentima i učenicima olakšava savlađivanje nastavnog plana i programa i podstiče njihov individualni razvoj. Lako ćete nas pronaći. Nalazimo se na dobro poznatoj lokaciji u centru grada, u ulici Jovana Dučića u krugu bivše fabrike Čajevec. Dobrodošli na Univerzitet za poslovne studije.